cabros, listo. Está suya. Thank you.
Pozdrav za kameru. Aquí está el cenete. Pa šta traži ovamo, jebi ga, vidi da svadba. Yeah.
Jesse, mi mate. Thank you.
Gledaj gore. Ovako sledi. Ja ću pasati. Svi nas, i nas, i na pola. Hvala ti najbolji, ja bih to sajno. Da na pogrešujemo. Ne, da pogrešujem. Ja, nikako da pogrešujem. Ne, ja verujte ide. Ja verujte ide. A mi se niti koliko sad te vada. Pokratko. To je bilo. Stari buti. Stari buti, sad krona, krona, čar. Kana mi je kozorija. A mi jem kozorija, čar. Co su karte vere? Istrujani? Si čali kopaniti za nam, čo daj. A, ti dali, ma. O, što je dali, ma. Da sar penela bi čao. Da mu kim da na kade na ti si dik crta pana. Ti si ne još ek mola. Ne korak. Ari, ari tamo. Saj da ima. Ari, ari be. Ana. Ja li crta u kozala. Popaši te razumijenicu mi u kozi. Ja li popaši ne kuri tu mende. Da ti pišti lani kod tjela. Tjela su ovaj. Ja dami. Кој интересира? Ја тери дамни дали. Ја дека ќе ја дојде. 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 Thank you.